Kao što znate, Prijevlja su bila i ostala grad sporta. Tako je i ova godina koja je iza nas donijela brojna sportska uzbuđenja u svim granama sporta. Bilo je i sjajnih sportskih manifestacija, bilo je i dobrih rezultata, medalja kako na državnim, evropskim, svjetskim takmičenjima. Sa druge strane, bilo je i poraza, ali sve je to sport. Uglavnom, na kraju godine, tradicionalno, Sekretarijat za društvene djelatnosti opštine Prijevlja organizuje ovu svečanost kojom se akcenat stavlja na one malo bolje od ostalih u ovoj 2022. godini. Lično volio bih da svi sportisti i svi sportski klubovi i svi sportski radnici u Prijevljima dobiju nagradu, međutim, ipak najbolji među najboljima će biti nagrađeni i veliko mi je zadovoljstvo što ste svi večeras ovdje i odmah na početku bih vas zamolio da pozdravimo himnu Crne Gore. Važna karika u lancu zdravog života, sport je bio i ostao temelj zdravog razvoja kako društva, tako i pojedinca. Listajući kroz stranice prošlosti, sport je Prijevljima uvijek donosio najsrećnije trenutke i najljepše momente koji su davali vjetar u leđa razvoju društva u Prijevljima, koja su kao i mnogi drugi gradovi prolazila kroz brojne društveno-ekonomske, političke i druge turbulencije. U svim teškim danima, mjesecima i godinama sport je bio tačka spajanja svih Prijevljaka koji su znali da proslave pobjedu, ali i da pruže ruku nakon poraza. Iz tih, a i mnogih drugih razloga, prijevaljski sport zaslužuje sveobuhvatan odnos sa jasnom i iskrenom željom za napredak i stimulisanje mladih da razvijaju sportski duh. To je obaveza prijevaljske lokalne uprave koja je bila značajan oslonac prijevaljskim sportistima, klubovima i rekreativcima. U godini koja je iza nas, prijevaljski sport disao je punim plućima i bila je vrlo dinamična godina. Kroz godinu na izmaku, sport u Prijevljima je odolio svim iskušenjima i funkcionisao je u punoj snazi, od takmičarskog do rekreativnog segmenta. Da ja ne bi dužio sa nekim detaljima, u nastavku slijedi film koji će najbolje opisati sve detalje. Godine je lokalnim budžetom za podršku sportskim organizacijama opredjeljeno 360.000 eura. Rebalans budžeta sportu u Prijevljima donosi još 40.000 eura. Ove godine nastavljena je podrška sportskim organizacijama iz Prijevalja kako bi nesmetano obavljali trenažni i takmičarski proces, ali i obezbijedili svojim članovima adekvatnu sportsku opremu, prevoz i ostale troškove koje takmičenja iziskuju.
Opština Pljevlja izdvaja sredstva za premije za ostvarene sportske rezultate i to za osvojena prva mjesta na državnim i kup takmičenjima, kao i za neko od prva tri mjesta na balkanskim, mediteranskim, evropskim i svjetskim takmičenjima. U 2022. godini opredjeljeni budžet bio je 8.000 eura. Naša opština se ima čime pohvaliti jer smo u ovoj godini imali ukupno 36 državnih prvaka Crne Gore, i to u pionirskoj konkurenciji 18, kadetskoj 5, juniorskoj 5 i seniorskoj konkurenciji 8, dok smo imali ukupno 15 osvajača zvaničnog kupa Crne Gore, i to 3 u pionirskoj, 4 u kadetskoj, 2 u juniorskoj i 5 u seniorskoj konkurenciji. I pored toga imali smo jedno ekipno prvo mjesto i 3 treća mjesta na balkanskom prvenstvu. Opština Pljevlja je u 2022. godini za sportske naknade opredijelila iznos od 8.000 eura, i to kroz raspisivanje javnog konkursa za dodjelu istih. Donešena je odluka o dodjeli 14 sportskih naknada, i to 5 u pionirskoj, 3 u kadetskoj, 3 u juniorskoj i 3 u seniorskoj kategoriji. Iste se dodjeljuju sportistima koji su imali istekli nastup za reprezentaciju Crne Gore kroz odigravanje zvaničnih utakmica, mečeva i svojim rezultatima na klubskom i reprezentativnom nivou zaslužili da istu primaju 12 mjeseci od dana potpisivanja ugovora sa opštinom Pljevlja. Opština Pljevlja uzela je učešće na 57. MOSI igrama u Novoj Varoši sa ukupno 130 sportista i 15 sportskih radnika, gdje smo učestvovali u 11 sportskih grana i 19 sportskih disciplina. Opština Pljevlja je našim sportistima obezbijedila sve uslove za nesmetan odlazak na 57. MOSI, smještaj, ishranu, opremu za svečani defile, prijevoz takmičara i sve ostale neophodne uslove kako bi naši sportisti nesmetano učestvovali na MOSI igrama.
šta se sve i koliko ulagalo u godini iza nas kada je u pitanju sport. Siguran sam da će naredne godine novčana sredstva opredjeljena za pljeveski sport biti i veća, jer svakako to pljeveski sport i zaslužuje, ali mora se naglasiti da je svih ovih godina opština bila ta koja je bila i majka i otac pljeveskom sportu, dok su pljeveljski giganti poput Rudnika i Termoelektrane i tako dalje tek posljednjih godina počeli nešto više da ulažu u pljeveljski sport. Ali svakako još jednom da naglasimo da će i u narednom periodu opština Pljevlja biti glavni oslonac za pljeveljski sport. Vrijeme je da pređemo i na ono zbog čega smo se svi večeras ovdje i okupili, a to je proglašenje najboljih u 2022. godini. Kao što znate, kada je u pitanju samo proglašenje i sama dodjela, komisija za dodjelu i za proglašenje najboljih sportista u 2022. godini radila je u sljedećem sastavu. Predrag Bato Doderović, predsjednik komisije. Zatim članovi Albin Kondo, Dejan Kandić, Adnan Kuloglija, Alen Đakić i Milo Đaković. Svakako, treba naglasiti da nije bilo ni malo lako, ali da je komisija sve ove odluke donijela jednoglasno na osnovu prijava koje su stigle na 100 komisije za proglašenje najboljih. Prema tim prijavama postavila se i komisija i još jednom ponavljam, sve odluke donijela jednoglasno. Prema odluci komisije, za najboljeg sportskog radnika u 2022. godini izabran je Borjan Đogaz. Njegov višedecenijski doprinos razvoju pljeveskog sporta ne treba posebno naglašavati. Pored košarke, Borjan je svakako tu i jedna vrsta oslonca i za neke administrativne stvari kada je u pitanju pljeveski sport, a sa svojom NVO, Sport za sve, Borjan je već odradio nekoliko sjajnih ideja i realizovao poput biciklijade, turnira u stonom tenisu, prve atletske trke, ulične u Pljevljima itd. itd. Diplomu uručuje i novčanu nagradu naravno uručuje potpredsjednik opštine Jasmin Čelebić. A prema odluci komisije za najboljeg trenera u 2022. godini izabran je Nedim Selmanović. Trener rukometnog kluba Rudar i selektor mlađih rukometnih reprezentacija. Njemu je pripala novčana nagrada od iznosu od 400 eura i plaketa. Nedim je opravdano odsutan, ali u njegovo ime nagradu će primiti član rukometnog kluba Rudar. Meni lično slijede sada dvije najdraže nagrade, a to je nagrada za najperspektivniju sportiskinju i nagrada za najperspektivnijeg sportistu. Komisija je donijela odluku da najbolja mlada perspektivna sportiskinja u 2021. godini bude Neda Beljkaš, članica karate kluba Potoci. Standardna reprezentativka Crne Gore, drugo mjesto na svjetskoj premijer ligi za mlade koji je održan u Veneciji, drugo mjesto na evropskom prvenstvu malih zemalja u konkurenciji ispod 14 koji je održan u Liechtensteinu, treće mjesto na balkanskom prvenstvu pojedinačno kate, prvo mjesto državno prvenstvo Crne Gore kate, drugo mjesto državno prvenstvo pojedinačno borbe, drugo mjesto državno prvenstvo Crne Gore ekipno kate, dobitnik je opštinske sportske stipendije za 2022. godinu, a ne da je na međunarodnom turnirima osvojila 17 medalja, od toga 14 zlatnih, 2 srebrne i 1 bronzanu. Još jedan aplauz za Nedu Beljkaš, naravno i za njen stručni štab, ali i za klub karate klub Potoci. Najbolji mladi perspektivni sportista u 2022. godini, prema ocjeni komisije, je Bogdan Borović, član atletskog kluba Rudar. Bogdanu je pripala novčana nagrada u iznosu od 400 eura i naravno plaketa,
A sada nekoliko rečenica i za Bogdana, član je atletskog kluba Rudar, proglašen za najuspješnijeg pionira u 2022. godini u izboru ni manje ni više već Atletskog saveza Crne Gore. Prva mjesta na pojedinačno prvenstvo Crne Gore u pionirskoj konkurenciji na 60, 100 i 300 metara, skoku dalj i štafeta 4x100 i 4x300 metara. Prvo mjesto na ekipnom prvenstvu Crne Gore u pionirskoj konkurenciji u disciplinama 100, 300 metara i štafeta 4x100 metara. Prvo mjesto na ekipnom mlađem juniorskom prvenstvu Crne Gore u disciplini štafeta, drugo mjesto na 100 metara i drugo mjesto u skoku u dalj. I još toga dosta ima, ali evo da ne širimo, svaka čast za Bogdana, svaka čast i za Atletski klub Rudar, a ja ću iskoristiti priliku da pomenem i trenera Budimira Jestravića, čiji je doprinos razvoju pljevenske atletike nemjerljiv i ovim putem želim da i njega pozdravimo aplauzom. Najbolja sportska ekipa u 2022. godini, ja i Igor Mašković se već gledam očima. Dakle, najbolja sportska ekipa u 2022. godini prema ocjeni komisije je rukometni klub Rudar. Pozivam predstavnika kluba da preuzme plaketu i novčanu nagradu od 800 eura. 65 godina od osnivanja kluba obilježeno je prije nekoliko dana jednim lijepim koktelom također na ovom mjestu. Znamo svi da su Pljevlja i bila i ostala grad rukometa. Nekoliko godina to je bilo na nekom, da kažem, po slobodnoj volji na nižem nivou, međutim zadnje 2-3 godine rukometni klub Rudar je ponovo vratio pljevenski rukomet gdje mu je mjesto, a to je sam vrh. Uskoro će krenuti pripreme i razni turniri, rukometni klub Rudar će učestvovati na međunarodnim turnirima i što spremnije dočekati narednu sezonu. Igor Mašković je primio nagradu, nema potrebe da sada nešto više čitam vezano za rukometni klub Rudar. Samo da kažemo da je sada u januaru za nekih 15 dana i svjetsko prvenstvo rukometu, također i pljevaljski rukometaši, nekadašnji članovi rukometnog kluba Rudar, bit će u reprezentaciji i siguran sam dati pun doprinos dobrom rezultatu naše rukometne reprezentacije. Najbolja sportistkinja grada za 2022. godinu je Ena Plakalo, članica automotorsportskog kluba AP Sportis Pljevalja. Ena će osvojiti novčanu nagradu u iznosu od 500 eura kao i plaketu. Ena Plakalo, članica automotorsportskog kluba AP Sport je jedina takmičarka u Crnoj Gori koja predstavlja svoju zemlju na šampionatima Evrope ili skraćeno CEZ, gdje je uzela učešće na svim domaćim i međunarodnim takmičenjima u organizaciji Automoto Karting Saveza Crne Gore. Bila je vicešampionka države prošle godine, dok je ove godine završila kao treće plasirana u sveukupnom plasmanu, boreći se u tri različite kategorije, što je kuriozitet za jednog takmičara, uzimajući obzir kojim se sportom bavi. Također, ovim putem treba pomenuti i automotosportski klub AP Sport, koji je ove godine također organizovao sjajne trke na stazi Dajvića Han Rudnica, koje su bile u evropskom kalendaru, u domaćim kalendarima i čija organizacija je zaista na velikom i visokom nivou, a to potvrđuju i svi učesnici. Na samom kraju, kada je u pitanju proglašenje i dodjela nagrada, vrijeme je da pozdravimo i najboljeg sportistu za 2022. godinu, a to je Eldar Salihović, član skijaškog kluba Rudar, reprezentacije Crne Gore. Ne treba mnogo trošiti riječi o Eldaru, dovoljno je reći da je na olimpijadi koja je održana nedavno nosio crnogorsku zastavu, imao nastup na toj najvećoj smotri sportista svijeta,
posebno kada je u pitanju i zimski sport, tako da je Eldar na dostojanstven način predstavio i svoj grad i svoju zemlju i siguran sam da će i u narednom periodu Eldar Salihović na zadovoljstvo svih nas još jednom ostvariti sve one sjajne rezultate i naravno predstavljati ponovo na olimpijadu i Crnu Goru i Pljevlja i svoj klub. Još nekoliko rečenica o Eldaru. Najbolji sport, Eldar Salihović, standardni seniorski reprezentativac Crne Gore u alpskom skijanju, u disciplini slalom i veleslalom, višestruki državni prvak Crne Gore u seniorskoj konkurenciji, učesnik zimskih olimpijskih igara koje su održali u Pekingu februara mjeseca ove godine, gdje je kao učesnik ostvario odličan rezultat i nosilac državne zastave na otvaranju zimskih olimpijskih igara Peking 2022. Učesnik evropskih i svjetskih prvenstava, dobitnik međunarodne stipendije od strane Crnogorskog olimpijskog komiteta i dobitnik opštinske stipendije. Eldare, svaka čas. Nemam šta drugo da dodam. Već navijamo za tebe i u narednom periodu. Sada idu i specijalna priznanja. Ja sam na početku rekao, negdje bi najpravednije bilo da svi pljevljski sportisti dobiju neko priznanje i neku nagradu, jer je još jedna godina privedena kraju, prije svega uspješno. Ovo da prebacimo. Još jednom uspješno. 2023. donijeće i dove druge izazove, a mi svi zajedno treba da se potrudimo da pljevljski sport podignemo na još jedan veći nivo, prije svega još više da bude ljudi na našim sportskim stadionima, dakle terenima, u dvorani, na stadionu, da bude više rekreativaca i da se konačno riješi pitanje sportskog centra Ada, koji je po mom opet skromnom mišljenju, dakle po mom mišljenju, nepravedno ne pripada Pljevljima. Mislim da 2023. godina je godina kada to treba da se ispravi i da sportski centar Ada bude onda i gdje mu je mjesto. Specijalno priznanje za razvoj i popularizaciju fudbalskog sporta u opštini Pljevlja dodijelit ćemo fudbalskom klubu Breznica. Ženski fudbalski klub Breznica ove godine napada 8. titulu u nizu. Rijetko koji sportski kolektiv u Crnoj Gori, ali i regionu, može da se pohvali tom činjenicom. Pored toga, ženski fudbalski klub Breznica je i organizator turnira, odnosno kvalifikacionih turnira za plasman u Ligu šampiona. A također ženski fudbalski klub Breznica daje i brojne reprezentativke koje igraju za Crnu Goru. Pored toga, nedavno je završen i 9. međunarodni turnir prijateljstva u malom fudbalu na kojem su učešće uzele ekipe iz čak 14 zemalja nekadašnje Jugoslavije, ali i Balkana, pa čak i Evropske unije. Još jedan aplauz za ženski fudbalski klub Breznica. Pored toga, naravno, postoje i rad sa mlađim kategorijama u muškoj konkurenciji, tako da je Breznica sveukupno jedan sjajan sportski kolektiv. Također, specijalno priznanje za razvoj i popularizaciju automotosporta u opštini Pljevlja dodijelit ćemo automotosportskom klubu AP Sport, već sam i pomenuo. Još više automobila, još više takmičara, porasle su ambicije, tako da sada AP Sport važi za jedan od najboljih i najkvalitetnijih klubova u Crnoj Gori kada je u pitanju automotosporti. Negdje možemo reći na kraju da se od njih očekuje i dosta dobrih rezultata u 2023. godini. Mirkan Pakalo je primio priznanje i aplauz za Automoto sportski klub AP Sport. Kao što znate, Pljevlja su davala i davat će reprezentativce koji će braniti boje zemlje i nositi ponosno dres reprezentacije Crne Gore. Prema tome, nismo mogli da, makar ovim specijalnim priznanjima, ne pomenemo sjajne reprezentativce, sjajne sportiste, prije svega sjajne momke i dobre ljude, pljevljake koji su na pravi i dostojanstven način
predstavljali i grad i Crnu Goru i koji su dali pun doprinos svim ovim sjajnim rezultatima koje naša reprezentacija ostvaruje. Specijalno priznanje za izuzetne ostvarene rezultate sportske i promocije opštine Pljevlja u zemlji i inostranstvu idu za Nemanju Grbovića, Nemanja svakako opravdan odsutan, klubske obaveze, a i 1. januara se priključuje reprezentaciji na pripremama. Evo dok se prima nagrada kažemo da je rukometna reprezentacija Crne Gore poražena od Makedonije u prvom pripremnom meču sa 38-33, a drugi pripremni meč igran je danas u 14 sati. Možda Igor Mašković zna rezultat, ja trenutno ne znam. Kako za? Eto, pobjeda. Svaka čast. Još jedna dobra informacija. Hvala, Igore. Zatim Radojica Čepić. Radojica je već sa reprezentacijom i ovo je Radojicin rođeni brat, zaista je liče. Bravo, bravo za braću Čepić, sjajne sportiste. Zatim košarkaši Andrija Grbović. Da li neko ima u ime Andrijino da primi u paketu, pa evo može. Peđa Kalpočina Drake, Andrija Grbović, sjajna partija za prije svega u mladoj ABA ligi gdje je proglašen za najkorisnijeg i najboljeg igrača mlade ABA lige, zatim član juniorske reprezentacije Crne Gore koja je napravila fantastičan rezultat, a toga je odmah dovelo i do A selekcije, tako da je Andrija Grbović sada i član seniorske selekcije Crne Gore reprezentativne naravne. Zatim Filip Andžušić, također sjajan rezultat, sjajan prije čega čovjek, sjajan sportista i sasvim zasluženo plaketa i za njega. Uvažili sve nas sportiste priznanjima, plaketama i nagradama svakako za ovu 2022. godinu. Samo ću da kažem da je velika čast osjetiti na svojoj koži priznanje i da ćemo u narednim godinama se truditi da to opravdamo još više, brže, bolje i jače. Hvala vam. Dobro večer svima. Želim da vas pozdravim ispred lokalne samouprave. Drago mi je što su sportisti osvojili ove nagrade. Želim da vam čestitam na dosadašnjim uspjesima svim sportistima koji reprezentuju opštinu Pljevlja, kako na državnom, tako i na međunarodnom nivou. Da pričam nešto o sportu posle Alenovog iscrpnog govora, mislim da je suvišno bilo šta da kažem. Želim samo svim sportistima da čestitam na dosadašnjim uspjesima, da im poželim puno uspjeha u narednom periodu, da se čuvaju od povreda i da nam budu na ponos kao i do sad. Hvala. Zato vam želim uspješnu 2023. godinu. U moje lično ime i u ime opštine Pljevlja želim da vam svima čestitam novogodišnje i predstojeće božićne praznike uz želju za zdravlje, sreću i još bolji uspjeh.
Woo-hoo!